Posle brzorastućeg drveta paulovnije na prostore Srbije stigla je i brzorastuća gigantska trava miskantus, koju još zovu kineska ili slonova trava. Za njen uzgoj nije potrebna kvalitetna zemlja, već zemlja 4., 5. i 6. klase koja se ne obrađuje. Dakle, miskantus može da uspeva na zapuštenim poljima. Jednom se seje, odnosno sadi i na istoj parceli ostaje u eksploataciji narednih 20 godina. Ako ste pomislili da je reč o krvnoj biljci za ishranu stoke, prevarili ste se. Miskantus se uzgaja radi proizvodnje biomase od koje se spravljaju kalorični energenti, peleti i briketi. Naučni tim Zemunskog instituta INEP na čelu sa doktorom Željkom Dželetovićem duže vreme istražuje potencijale ove azijske trave koja je već oduševila poljoprivrednike širom Evrope, od Engleske, Portugalije i Nemačke do Grčke. Nalazimo se u oglednom polju Instituta za primjenu nuklearne energije u Zemunu. Ogledno polje pod višegodišnjom travnom bioenergetskom vrstom miskantus. Miskantus potiče iz Istočne Azije i nastaje ukrštanjem dve vrste miskantusa, šećerastog i kineskog miskantusa. Ova biljna vrsta se u Srbiji pokazala veoma podesnom za gajenje na marginalnim zemljišnim površinama niske plodnosti na kojima može da formira veliku količinu biomase koja kasnije može da se koristi za različite, pre svega energetske potrebe, za sagorevanje kao direktno u nativnom stanju ili za pretvaranje u pelete i brikete i tako sagorevanje u kotlovima. Količina energije koja se dobija gajenjem ove trave je jednaka količini energije koja se dobiva od kvalitetnog drvnog materijala, kao što je recimo bukovina, hrastovina. Radi se o količini od 18 do 19 megadžula po kilogramu biomase. Kukuruzovina recimo proizvodi nekih 14 do 15 megadžula energije po kilogramu i ta količina energije koja se oslobađa sagorevanjem miskantusa je visoko kvalitetna, proizvodi malu količinu dimnih gasova i malu količinu pepela. Količina pepela koja nastaje sagorevanjem miskantusa iznosi 1 do 2% od ukupne biomase. Oni koji se greju na ugalj znaju da ugalj proizvodi od 5 pa do 20% količine pepela, zavisno od toga koji ugalj se koristi za sagorevanje. Miskantus nije invanzivna vrsta pa se ne može nekontrolisano širiti na susedne njive, a po prestanku eksploatacije parcele se lako čiste za uzgoj nekih drugih useva. Ova biljka je sterilna, neinvazivna, ne proizvodi plod i samim tim ceo nadzemni deo može da se koristi za tu namenu sagorevanja sa listovima ili isključivo sa stablima. Stablo se tokom vegetacione sezone postepeno lignifikuje, tako da u ovom trenutku, krajem oktobra, stablo je završilo lignifikaciju, počinje proces sušenja nadzemnog dela. Slonova trava ne mora da se đubri, a ponaša se kao fitoakumulator, smanjuje eroziju zemljišta i tokom energetskog iskorišćavanja direktnim sagorevanjem njena biomasa definisana je kao CO2 neutralna. Evo šta su još stručnjaci ustanovili prilikom posmatranja i proučavanja ove biljke u oglednim zasadima. Konkretno, za potrebe mog master rada, radili smo istraživanje uticaja teških metala u podlozi na miskantus i tu smo dobili kao rezultat da se najveća količina teških metala zadržava u zoni korena, odnosno u samom korenu miskantusa. Samim tim pokazano je da se biljka može koristiti za fitostabilizaciju jer upravo zadržava to zagađenje, odnosno teške metale u toj zoni korena i sprečava dalje širenje eolskom erozijom, odnosno vetrom, kao i vodom, oticanjem i proceđivanjem u dublje slojeve.
takođe, pošto smo pričali o tome da je ova biljka bioenergetska biljka, odnosno gaji se kao bioenergetski usev, ne, podesno je to što zapravo ona ne iznosi u nadzemni deo veću količinu teških metala, već je zadržava na nivou korena, zato što, kao što smo rekli, taj nadzemni deo se spaljuje, koristi se za pravljenje peleta i briketa i tako dalje, tako da nema teških metala u tom nadzemnom delu, tako da se kasnije ne dešava širenje zagađenja u okolnu životnu sredinu. Ova biljka se u Srbiji za sada uglavnom razmnožava rizomima, a može i laboratorijskim sadnicama proizvedenim in vitro tehnologijom. Cena jednog rizoma se kreće od 15 do 20 dinara, a sadnja se obavlja u proleće, od marta do maja. Ovo je biljka koja se relativno jednostavno uzgaja i najveći trošak u prvoj godini gajenja predstavlja nabavka kvalitetnog sadnog materijala, u konkretnom slučaju radi se o rizomima miskantusa ili o mikropropagiranim biljčicama dobijenim iz kulture tkiva. Cena jednih rizoma se kreće od 15 do 20 dinara po komadu, a mikropropagiranih biljčica se kreće od 10 do 15 dinara po komadu. Sadnje ove biljke se izvodi s proleća ili krajem jeseni. Krajem jeseni to je znači period kraj oktobra do kraja novembra, kada se ukažu povoljne vremenske prilike na prethodno pripremljenu površinu, ili početkom proleća, tamo znači negde kraj marta, početak aprila. Mikropropagirane biljčice iz kulture tkiva se sade tek od sredine maja meseca, zato što postoji mogućnost od izmrzavanja od ranoprolećnih mrazeva. I na kraju da kažemo nešto o vremenu žetve i o prinosima biljne mase po hektaru. Korist od ove biljke je višestruka, to je višegodišnja biljka, jednom kad je zasnujete, svake godine treba da se kosi krajem vegetacije i može da na istoj površini se održi narednih 20 do 25 godina. Prinosi koji se dobijaju u prvoj godini su jako niski. Kreću se između 1 i 2 tone, u trećoj godini se dobija maksimalan prinos koji bi trebalo da iznosi između 12 i 15 tona u sušnim godinama, a u vlažnim godinama i do 25 tona suve biomase po hektaru.